u 6. Sanskoj što se tiče Vojske Republike Srpske. Tu sam i započeo ratni put i završio. Inače, prije dolaska u 6. Sansku brigadu, bio sam u drugim jedinicama zato što sam bio vojno lice aktivno. Tako da me rat zatekao u Hrvatskoj u garnizonu Zadar. A onda dalje, znate kako je sve išlo u Hrvatskoj, pa širom. Poslije nakon toga duž Republike Srpske. Već 89. i 90. godine dolazi do pojave tih nacionalnih stranaka. Posebno se to odrazilo u Hrvatskoj i došlo odmah do nemira i do problema između Republike Hrvatske i Jugoslavije. Tako da već 90. godine mi smo bili u poziciji neke stalne borbene pripravnosti. 91. godine su već počela borbena dejstva i ta priča je poznata, što kaže, od Plitvičkih jezera, Borova sela, Pa znači, nakon deblokade jedinica Jugoslovenske narodne armije u garnizonu Zadar, tadašnji artiljerijski školski centar, čiji sam ja bio pripadnik, preseljen je u kasarnu Maršal Tito u Sarajevo. Nakon svega što sam doživio i ja i moje kolege, ali po nesreći i moja porodica u garnizonu Zadar, gdje smo bili blokirani i na ostrelu i tako dalje, to nam se isto ponovilo u Sarajevu. Poznati sarajevski događaj, Dobrovoljačka ulica i sve ostalo. Znači, jednostavno, sudbina je htjela da mi nanosi problem za problemom, ali kud meni lično kao pojedincu, tako i moje porodice. Nakon opet tih nemilih događaja sarajevskih i proboja iz Sarajeva na srpsku teritoriju, dobijam naredbu da se vratim u Kninski korpus. Vratio sam se u Kninski korpus u jednu artiljerijsku jedinicu koja je ostala iz artiljerijskog školskog centra, pošto sam ja po profesionalu artiljerac. I tu sam ostao do formiranja Vojske Republike Srpske, kada je general Mladić posljednji za komandanta Vojske Republike Srpske. Tako da sam ja 26. maja došao u Sanski most, pošto sam rodom iz Sanskog mosta. Tu je već došla 6. Sanska brigada i već su postojali međunacionalni problemi između Srba, Muslimana i Hrvata, i to u tolikoj mjeri da je brigada već bila uveliko angažovana na razoružanju paravojnih formacija. Prva i najbitnija i najsudbonosnija operacija i Vojske Republike Srpske, a i moja, bila je operacija Koridor. U izvršenju zadatka išli smo faktički na glavnom pravcu napada taktičke grupe 4 kojom je komandovao tada pukovnik Novica Simić. To je bilo na pravcu Vranjak, Vrvno, Tarevci, Modrić. S desne strane rijeke Bosne. Međutim, veliki je problem bio od neprijatelja koji je držao položaj na lijevoj strani rijeke Bosne, u rejonu Dobor Kule, Pečnika, koji su bili dominantni i sa te strane smo mi trpili konstantne napade. Zbog toga je taktička grupa 4, odnosno general Talić i pukovnik Simić, i odlučili da preusmjere glavni pravac napada na drugu stranu gdje je to moguće. Jer ovdje u tom momentu bilo nemoguće zbog dejstva. Kada smo neutralisali vatrne tačke na Dobor Kuli s lijeve strane obale Bosne, onda smo izvršili napad na Modriću, na tom našem glavnom pravcu napada. I mi smo već 27. juna 1992. godine bili u Modriću. S tim što nismo znali ko još vlada određenim tačkama, prije svega mostom, dijelom rafinerije itd. I 28. ujutru kada smo krenuli, susreli smo se sa jedinicama našim koje su išle s druge strane.
osim operacije koridor koja je koju je bataljon iz 6. sanske brigade izvršavao u tri odvojena zadatka. Jedan zadatak je bio prvo oslobođenje Modriče da bi se spojila teritorija. Sljedeći veoma težak zadatak bilo je forsiranje rijeke Bosne kod Bosanskog Šanca da bi se neprijateljske snage koje su držale Odžak dovele u okruženje, odnosno napale s leđa. To je bio jedan veoma, veoma težak zadatak, s obzirom da su to izvršavale grmečlije, od kojih 90% nisu nikad zaplivali, nisu znali plivati. A trebali su da pod borbom izvrše forsiranje rijeke Bosne nabujale, a s druge strane imate ukopanog neprijatelja Hrvatske snage iz Republike Hrvatske i Hrvatsko vijeće odbrane. Mi smo uspjeli, i to veoma, veoma uspješno, bez ijednog poginulog borca izvršiti forsiranje rijeke Bosne, preći na drugu stranu i napraviti pravi darmar, što se kaže s druge strane, u smislu nemira koji je izazvao kod neprijatelja. Mi smo zaista dočarali neprijatelju poziciju da ćemo ići s leđa na Odžak i duž rijeke Save izaći na sjevernu granicu. I neke od njihovih jedinica su doslovce dezertirale i počela bježati u Hrvatsku. Mi smo u toku dana izvršili prelazak rijeke, ali u toku noći nismo uspjeli daleko otići od obale. I onda smo im bili pod strašnim dejstvom artiljerije, posebno iz Republike Hrvatske. Tako da su naši borci imali dva protivnika. S jedne strane imaju protivnika, znači neprijatelj naoružani s artiljerijom i sa drugim sredstvima tuče s prijeda, a iza leđa rijeka koju oni ne znaju da plivaju. Ali smo ipak zbog velikog pritiska boraca da se tu ne ostane, komandant tog bataljona, major Veljko Brajić, je izdao naredbu da se bataljon vrati na drugu obalu. U toku toga povratka na drugu obalu imali smo jednog mrtvog. Svjesno kažem mrtvog, zato što nije poginuo od metka, nego je čovjek upao sa skele u rijeku Bosnu i nije znao plivati i odnijela ga rijeka. U toku 92. godine brigada učestvovala u mnogim borbenim zadacima u kojima je morala da oslobođa okupiranu srpsku teritoriju. Između ostaloga, jedan zadatak je bilo oslobođenje Jajca, grada Jajca. Tu su vođene jako, jako velike borbe. Operacija je uspješno izvedena 28. 29. oktobra 92. godine. Jajce je oslobođeno, ali za brigadu nije bilo predaha. Postojala je opasnost od presjecanja koridora u rejonu Brško i rejonu Gradačica. Jedinice 6. sanske brigade poslate su na Gradačac da u sastavu taktičke grupe u kojoj su bile prijedorske jedinice 43. i 5. drži i brani koridor iz pravca Gradačca. I najveći dio boraca 6. sanske je i ostavio svoje živote na tom ratištu. To je bilo jedno teško ratište u kojem su vođene, da ne kažemo, svaki dan svakodnevne borbe. Jedinice brigade slate su i na druga ratišta, Sarajevsko, zatim
Bratunačko-Srebreničko. A posebno poglavlje jeste Bihaćko ratište, koje je bilo opštini Sanski most najbliže i koje jednostavno si morao da imaš barem jednu jedinicu spremnu da u slučaju nekih većih napada neprijatelja zaštitiš svoj grad iz tog pravca. To Bihaćko ratište također je bilo veoma specifično, s obzirom da je u neku ruku to bila zaštićena zona UN-a, a istovremeno je vršeno konstantno naoružavanje. I istovremeno je konstantno bilo napada iz te zone na naš. U takvoj situaciji i komandant Vojske Republike Srpske, general Mladić i general Talić kao komandant Prvog krajiškog korpusa osmislili su jednu operaciju Suva međa da pokušaju da nanesu konačan poraz jedinicama 5. korpusa da bi prestale vršiti svoje ispade iz zaštićene zone i napadati na naše teritorije. Međutim, ta operacija je neslavno završila. Nakon toga, neprijateljske snage, odnosno komandant 5. korpusa, ponesen tim uspjehom, odlučio je da izvrši ofanzivu na drugom pravcu. Na pravcu iz Bihaća prema Bosanskoj Krupi, prema Petrovcu. Na pravcu, znači, gdje su liniju odbrane držale jedinice drugog krajiškog korpusa. I sticajem okolnosti, ja sam tada bio komandant drugog pješadijskog bataljona, pridodat Petrovačkoj brigadi i držao položaje na Alibegovića Kosi, Hasinom vrhu, prema Jezerskoj glavi. I baš u tom momentu kada je 5. korpus krenuo u operaciju Grmeč 94. U toj operaciji neprijatelj uopšte nije napao moj bataljon. Izvršio je napad na sve jedinice drugog krajiškog korpusa, osim na bataljon kojim sam ja komandovao. Međutim, linija odbrane naših snaga je i lijevo i desno od zone odgovornosti mog bataljona pala. I to padala je bez borbe. Tako da smo se mi od ujutru kad je krenula ta operacija do noći našli u situaciji da je nama iz lijeve i s desne strane neprijatelj ušao u dubinu teritorije po 10 km. I ja sam bio doveden u situaciju da moram da donesem odluku kako izvući bataljon. U toku noći izvršili smo borbeno povlačenje koje sam kao profesionalni oficir predviđao i sa svojim jedinicama prije toga uvježbavao kuda bi šta trebali uraditi ako dođemo u poziciju da to moramo da radimo. Tu smo do napravili jedan veoma uspješan manevar u kome smo ispoljavali svoje dejstva stvarajući sliku da ne pomjeramo se sa njima. A istovremeno izvlačeći svoje snage duž šuma koje su bile na tom pravcu prema Radiću, slobodnoj teritoriji dokle neprijatelj još nije bio stigao. I u jednom momentu, u samu zoru 26. znači dan nakon napada neprijatelja, u samu zoru 26. oktobra mi smo doveli jedinice neprijatelja u poziciju da ratuju jedna protiv druge. Doveli smo 503. i 502. brigadu 5. korpusa u poziciju da napadnu jedna na drugu. I kasnije smo došli do podataka da su imali strašno velike gubitke, preko 100 mrtvih i ranjenih. Gospodine Mile, gdje ste vi rođeni? U Popovići. A gdje su Popovići? To je jedno selo kraj Laša, kraj Plaške banje.
A sad živite u Ljubljani? Da. I otkud vi u Ljubljani? Baš jedan malo ispričat taj vaš put. Znate kako, sve komšije su išle u Sloveniju, pa se ja sjeo sam na voz i tamo je bila najjeftinija karta. Ne? Tako smo počeli. Da bi zaustavili peti korpus, stao sam pred svoj bataljon i jednostavno postavio pitanje. Hoćemo li i mi, kao i pojedini borci iz nekih drugih jedinica, povlačiti se ili, otvoreno rečeno, bježati bez borbe pred neprijateljem, a ne znamo ko će u Lušci, Palanku i naša sela doći prije? Mi bježeći ili muslimani, odnosno peti korpus napadajući? Svi su odgovorili nećemo, staćemo pred neprijatelja. I ja sam sa svojim bataljonom izvršio zaposjedanje linije na dva dominantna objekta, Obljaj i Zlojmenjak, koja su bila toliko dominantna da su pala u neprijateljske ruke, nikad ih više niko ne bi vratio. Zahvaljujući isključivo tome što smo zaposjeli ta dva dominantna objekta i što smo odmah ujutru imali kontakt s neprijateljem, ali smo imali takav kontakt s neprijateljem da on nije uopšte očekivao da će ga neko tu čekati. Mi smo doslovce zaposjeli objekte i u potkolici čekali kompletno 503. brigadu kako ide u kolonu, bez očekivanja bilo kakve borbe. Normalna stvar, kada smo ostvarili kontakt sa njima, došlo je do borbe. I u toj borbi smo mi zaustavili na tom pravcu operaciju muslimanskih snaga. Kada smo zaustavili jedinice petog korpusa u njegovoj ofanzivi, tada su se stvorili uslovi za nove radnje, odnosno za kontraofanzivu na te jedinice. Glavni štab Vojske Republike Srpske je donio odluku da krene u kontraofanzivu i na to ratište uputio generala Milovanovića, koji je formirao jedinice. I u sastavu jedne takve jedinice, prva srpska brigada je formirana. Bio je i moj bataljon, još jedan bataljon iz 6. Sanske brigade i dva bataljona koje su došli, jedan bataljon Vukovi sa Drine i jedan bataljon sa Majerice. Izvršili smo kontraofanzivu, oslobodili smo sve okupirane teritorije srpske i došli smo u predgrađe Bihaća. Međutim, tu smo zaustavljeni i dalje se nije moglo. U toku izvršenja ove kontraofanzive zaista se pokazalo i umijeće starješinskog kadra, ali i sposobnost boračkog. Pri samom kraju izvršenja te kontraofanzive imao sam nesreću da sam morao kao Boško Buha da neutrališem jedan neprijateljski rov, bunker, jer ovladali smo teritorijom sa svih strana, osim sa tim bunkerom. I u sve moje umijeće i znanje vojno nisam mogao to uraditi dok nisam pokušao da ubacim bombu u taj bunker. E sad, to su bile borbe u Grmeću, Bukve i ostalo, znate kako je to šuma. Zaletio sam se, bacio bombu, međutim za bombom sam otišao i ja. I u tom tumbanju doživio sam ja tešku povredu kičme. Baš tešku, da ne kažem da sam odmah paralizovan. I onda su nastupile borbe za moje izvlačenje. I od te povrede
gde mi je povređeno tri pršljena kičme. Ostao sam trajni invalid. Faktički, ja sam sa kontraofanzivom na Bihać 1994. godine završio svoj ratni put. Jedini zadatak kojega 6. sanska brigada nije izvršila, to je odbrana Sanskog mosta. Ali nije ga izvršila samo iz razloga zato što je bila postavljena na takvu poziciju odakle se ne brani Sanski most. Odbranu Sanskog mosta tada je neko postavio tako da je brane neke druge jedinice. Odnosno da brane one jedinice koje su prije toga već izgubile svoju teritoriju. I jednostavno nisu psihološki imali više volje da se bore. Kada su jedinice 5. korpusa i 7. korpusa armije Bosne i Hercegovine krenule u osvajanje srpske teritorije u takozvanoj visokoj krajini, jedan po jedan grad je padao za jedan dan. To se očekivalo da će se isto desiti sa Sanskim mostom. U to vrijeme jedinice 6. Sanske brigade nalazile se na 5-6 različitih frontova. Gradačcu, Suvoj Međi, Sarajevskom ratilištu, Mrkonjić gradu i tako dalje. I one su dolazile doslovce iz pokreta i ulazile u borbu. I borbe za Sanski most, za odbranu Sanskog mosta, zahvaljujući upornosti boraca 6. Sanske brigade, vođene su mjesec dana. I 6. Sanska brigada je u borbama za odbranu Sanskog mosta samo za taj mjesec dana imala 193 poginula borca. A o ranjenim da vam ne govorim. Ali žalosno je što su te žrtve uzaludne. Što je nakon 193 pala Sanska borca. Sanski most pao. I to ne na prostoru, odnosno preko zone koji je branila 6. Sanska brigada, nego na drugom pravcu, gde su i muslimani jednostavno, zahvaljujući određenom manevru ili povlačenju naših snaga, neke druge jedinice, ušle u Sanski most koji je bio pun civila. Sve to što se dešavalo sa tim našim Sanskim mostom je veoma sumnjivo. S obzirom da neprijatelj koji je već bio i u gradu i koji je bio na tim dominantnim objektima iznad grada, je dejstvovao svojim snagama, ali ne direktno po narodu, nego iznad da stvara paniku da narod iseljava. Tako da je 10. oktobra 1995. godine pao Sanski most. 6. Sanska brigada i njen narod našli su se u poziciji da budu na ledni. Da kreću iz početka kao da se ništa nije dešavalo. Tako da je to jedno poglavlje koje je najbolnije nama Sanjanima i narodu Sanskom i borcima 6. Sanske brigade.